Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave raspisalo je javni poziv za dodelu godišnjih nagrada jedinicama lokalne samouprave za najbolje prakse u oblastima dobre uprave u 2025. godini. Kako se navodi u saopštenju ministarstva, ova nagrada će se dodeljivati na osnovu prijava koje sadrže obrazloženi predlog za dodelu godišnje nagrade sa predlogom projekta koji bi se sufinansirao sredstvima u ukupnom iznosu od 10 miliona dinara za 4 oblasti: efikasnost i delotvornost, transparentnost i učešće javnosti u radu jedinice lokalne samouprave, odgovornost i vladavina prava i ravnopravnost i antidiskriminacija, a za svako je predviđeno po 2,5 miliona dinara. Isto ministarstvo objavilo je i javni poziv za raspodelu sredstava opštinama i gradovima i to u iznosu od 490 miliona dinara. Kako je saopšteno, finansijska podrška može da se dobije za realizaciju novih, odnosno za završetak započetih infrastrukturnih projekata koji se finansiraju iz lokalnih budžeta, a od posebnog su značaja za jedinice lokalne samouprave i njen ekonomski razvoj, investicije i zapošljavanje, što uključuje izgradnju i dogradnju, rekonstrukciju, sanaciju ili adaptaciju komunalne infrastrukture, zatim javnih objekata kao što su škole, vrtići, kulturni i sportski objekti, te gradskih trgova i parkova, javne rasvete, pijaca i lokalnih mostova. Pružanje finansijske pomoći je predviđeno i za uvođenje elektronske uprave i savremenih informacionih tehnologija u cilju modernizacije rada, kao i za organizaciju kulturnih, sportskih, turističkih i drugih manifestacija koje su od posebnog značaja za građane na njenoj teritoriji. Takođe i jedinice lokalne samouprave mogu konkurisati za projekte koji doprinose preventivnom delovanju na smanjenju rizika od klimatskih promena, kao i elementarnih i drugih nepogoda u cilju zaštite imovinskih interesa jedinica lokalne samouprave i građana. Finansijska podrška predviđena je i u cilju pomoći u uspostavljanju nove ili daljeg razvoja uspostavljene saradnje dve ili više jedinica lokalne samouprave radi efikasnije organizacije rada, ustupanja pojedinih poslova iz okvira svojih izvornih nadležnosti ili unapređenja kvaliteta i dostupnosti usluga građanima i privredi, obrazovanjem zajedničkih organa i službi, preduzeća, ustanova i drugih organizacija čiji su oni osnivači u skladu sa zakonom. Iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave pozivaju sve zainteresovane gradove i opštine da podnesu prijave u skladu sa uslovima javnih poziva i iskoriste ovu mogućnost za unapređenje života u svojim zajednicama. Oba javna poziva otvorena su do 26. marta do ponoći.